Krug, Herto Jan, Sačić Daniel, Sašo, Matinščuk Jan, Krasić Staš, Zarasti Tom, Jurić Antonio, Režita, Jedni igralci Ivanović Armin, Krajčić Zarac, Jakovljević Herman, sljedeća domaća ekipa, Zdravka Poštjan, Nikić Saša, Stilic Marko, Karabašić Dino, Smailija Borod, Šugić Andras, Andrija Jan, Bog Linić, Kovačić Goran, Gora Roman, Zajca Len. Glavni subjek Stojanovski Andraš, prvi pomoćnik Štula Celis, Vodnik Lejc. Mirno, mirno. Spremaj, spremaj! Še. Pravilno! Dobra. Eno, ne ispadit, stoj! Idimo jo! Vraćaj! Uzgada se! Dobro, druga! Zabi! Neka Jurić. Dobra! Alo! Stoj! Pet za njim! Še treba? Še, kje smo? Zagradi ga! Še prehajajo, Mare! Bliže! Stopi bliže! Gremo! Zamio, gremo, ajde! Cigi Herbek! Herbek, no! Spaki, prikac! Spaki! Stoj! Malena, desno! Čao! Bravo! Sam! Okej, gremo, 2 na 2. Samo ne poznam. Ko? Dobro, ajde! Pet, no! Tibola je pošao, Tibola ni nad. Pa jebote! Jurić! Jebote Bog! Stoj! Do pet, gol! Kaj si Rudar to vol, le? Hvala kurcu! Stojimo! Stojimo! Ne na njega! Druga, smrdi! Više! Žogoj treba! Ajde ga, gremo! Stojimo, Romani! Samo ispadite! Romani! Idemo! Pet u prostor, jedan sam! Herbek! Daj gol!
Stai si proti gol, proti gol! Proti golu! Tot malo, malo i. Mare, spušćaj! Glej igrača, Dino! Bok, glej igrača! Šut! Durna! Pa priđi! Golman! Dobro, postavi, okej, postavi! Priđi! Maš! Golman! Pravi! Priđi, spremnaj, no! Vampi! Žogo! Strašno. Priđi! Kaže 3 minuta, ni neže. Se vidi da bo urašao. 4 minute je bilo podaljška. Gled!